U kasarni Kozara u Banja Luci obilježeni su Dan vojske Republike Srpske i 11. godišnjica 3. pješadijskog Republika Srpska puka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Za stvaranje Republike Srpske život je dalo više od 23.000 boraca. To nikada ne smijemo zaboraviti, poručio je predsjednik Srpske Milorad Dodik. Istakao je da je prije 24 godine kao poslanik glasao za formiranje vojske Republike Srpske i to je bila istorijska odluka srpskog naroda. Ističe da je rat srpskom narodu nametnut i da su Srbi željeli odbranu vjekovnih ognjišta i slobodu. Osim predsjednika Srpske, Dan vojske čestitali su predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, premijerka Željka Cvijanović, predsjednik Socijalističke partije Petar Đokić i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Tradicionalnim pozdravom predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik čestitao je svim pripadnicima 3. pješadijskog Republika Srpska puka 12. maj, Dan vojske Republike Srpske i 11. godišnjicu od osnivanja puka. Pomoć Bogu nas! Bog i Bogu! Republika Srpska jedini je garant slobode srpskog naroda na ovim prostorima. Nju su stvarali pripadnici vojske Republike Srpske i to nikada ne smije biti zaboravljeno, poručio je predsjednik Milorad Dodik. Ističe da se u procesu raspada bivše Jugoslavije nije smjela ponoviti istorija stradanja srpskog naroda na ovim prostorima, kada nismo imali vojsku i državu. Zbog toga je bilo važno formiranje vojske Republike Srpske. Prije 24 godine bio sam dio parlamenta kao poslanik i glasao za odluku o formiranju vojske Republike Srpske. To je bilo jedna od mojih najvažnijih odluka u životu. Ja sam shvatao da samo s vojskom i državom srpski narod će obezbediti da ne doživi Golgotu koju je doživio u Drugom svjetskom ratu. Vojska Republike Srpske je bila narodna vojska i jedini garant slobode za srpski narod, izjavio je komandant 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanim snagama BiH brigadir Nedeljko Kopus. Danas u oružanim snagama Bosne i Hercegovine ovaj puk baštini kulturno-istorijsko nasljeđe Srba. Ova svečanost za nas je veoma bitna, da se posjetimo slavne borbe Vojske Republike Srpske, da se posjetimo oni koji su dali najviše za slobodu srpskog naroda. Brigadir Kopus raport je predao zamjeniku ministra odbrane u savjetu ministara Bosne i Hercegovine Borisu Jeriniću. Danas smo sjetili se svih onih koji su dali svoj život i koji su dali dijelove svoga tijela za stvaranje Republike Srpske. Svečanosti su prisustvovali članovi vlade i Narodne skupštine Republike Srpske, predstavnici institucija BiH, vojno-diplomatski predstavnici akreditovani u BiH, nekadašnji pripadnici Vojske Republike Srpske, predstavnici Srpske pravoslavne crkve i nevladinih organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata.